vrhunski dizajn. Moderna tehnologija. Snažne performanse. Napravljen za ekstremne terene. Rađen da bude šampion. Vreme je za pobedu. Salcano. Izbor šampiona. Poštovani gledaci, slikali smo ponovo u sportskom centru, odnosno u hali sportova u Novom Pazaru. Očekujemo početak drugog poluvremena utakmice 11. kola prve fudbal lige između Novog Pazara i Ekonomca. Posle 20 minuta igre, 3:0 vodstvo ekipe Ekonomca. Golove su postigli De Souza, Rajčević i Janjić. A prvi sa centrom nastavku krenuli su domaći igrači u plavim dresovima. Prekršaj Kocića posle 7 sekundi igre u nastavku. Za ekipu Novog Pazara četvorka u igri je Jovanović, Veljković, Sadović i Ređović uz Hota na golu. Za Ekonomac Momčilović, Rajčević, Janjić, Kocić i Surugžić. Zaustavljen Ređović u napadu na polovini Ekonomca. Sadović, Veljković. Odbrana Momčilovića, Surugžić. Zaustavio ga Jovanović za kratko, pa Janjić. Lopta za Novi Pazar. Pogodio je u ruku Janjića. Rajčević traži drugom loptom Janjića, dobar prijem Janjića, prolazi pored Jovanovića, odbrana Hota. Sačuvali su svoju mrežu u ovom naletu Ekonomci, igrači Novog Pazara. Jovanović, aut za Ekonomac. Kocić, Janjić. Nije uspeo iskusni Borko Surugžić da dođe do ove lopte. Nešto manje od 19 minuta do kraja utakmice. Domaći u novom napadu. Jovanović. Veljković. Pušta Rajčević da ova lopta izađe van terena. Bila je upućena Ređoviću. Aut za Kregujevčane, loptu će igru vratiti Janjić, Rajčević, Kocić, Surugžić, Rajčević, prejako za Janjića, aut za ekipu Novog Pazara. Lopta upućena na polovinu Ekonomca, došla je do Rajčevića, Janjić, ponovo Rajčević, Surugžić, Janjić, Kocić, Surugžić, Kocić, Rajčević, Janjić nije uspeo da spreči loptu, izađe van terena, aut za domaću ekipu. Sadović. Zaustavlja ga Kocić, ali bit će to još jedan aut za Novi Pazar. Posle tog duela dve desetke. Veljković vraća loptu do Ređovića. Veljković prošao je pored Kocića, ali ne i pored Rajčevića. Kocić sada u kontrakciji. Uporan je Ređović. Janjić. Surugžić. Za Janjića, pored gola. Prva ozbiljnija akcija, opasnija zapravo po golu Novog Pazara u drugom poluvremenu. Međutim, ostaje 3:0 vođstvo Ekonomca. Izašla je ova lopta van terena. A na parketu je ostao da leži Jovanović. Nisam obratio pažnju šta se desilo na tom delu terena. Po gestikulacijama kao da je došlo do sudara sa Janjićem.
Svakako da je deblji kraj tu izvukao Jovanović, ali verujem da će nastaviti, sigurno da se ne radi o ozbiljnijoj povredi. Do kraja mekša 17 minuta i 49 sekundi. Ekonomac za sada, po rezultati i po prikazanoj igri, sigurno da je opravdao ulogu favorita. Već sam rekao pre ovog duela, Krgojevčani na prvom, Novi Pazar na petom mestu. Svakako dobar rezultat za Novajliju u društvu najboljih, koji čini mi se da će uspeti da u toj debitanskoj sezoni sačuva status. Nastavljena igra, Surugžić, Rajčević, Janjić, Surugžić, povratna za Janjića, udarac Janjića, biće udarca iz ugla za ekipu Ekonomca. Kocić će ga izvesti sa leve strane. Janjić, izblokirao ga je Veljković, došla lopta do Surugžića, potom vraćena na golmana Momčilovića. Kocić, Rajčević, Janjić, Kocić. Ovo su njegove situacije iz kojih i tekako zna da izađe kao pobednik, ne i ovoga puta. Zaustavljen je potom Regžović. Sadović. Veljković. Bihorac. Još jedna odbrana Momčilovića. U potpunosti je na pravi način zamenio Momčilović Aksent Ivića, zapravo na pravi način je drugi golman Kragujevačkog tima iskoristio ukazanu šansu, pokazao da Kragujevački tim ne mora da brine kada su u pitanju čuvari mreže. Aut za ekipu Novog Pazara, Veljković. Požrtovan je bio Janjić, izašao iz igre umesto njega De Souza, a korner sa leve strane za ekipu domaćina. Izveše ga Regžović. Neuspela kombinacija domaćih igrača. Nije bilo opasnosti po gol Krgojevčana. Veljković, upućena lopta prema Sadoviću, došla je do Momčilovića, nov napad Ekonomca sada, Rajčević. Zaustavio ga je Sadović. Regžović. Veljković. Zaustavio je ovaj napad Novog Pazara, 3 na 2 sada za Ekonomac. De Souza. Odlično raširena ova akcija, udarac Surugžića, odbranio je Hot. Rajčević, De Souza. Od Bihorca lopta se odbila u korner. Kod lopte Mladen Kocić. Rajčević, De Souza, propušta tu loptu, kakva akcija! Slobodan Rajčević, majstralno, 4-0, drugi gol ovog igrača u 25. minutu. 4-0, vodstvo Ekonomca. Ekonomac vodi 4-0. Zaista, najlepša akcija u dosadašnjem toku susreta. Još krunisana efektnim pogotkom Rajčevića. Zasluge pripadaju i za dobru varku De Souzi. Odvukao je pažnju. Sada i zaustavio napad Novog Pazara. Delić. Radetinac. Bihorac. Radetinac. Delić.
Treći prekršaj igrača Ekonomca u drugom poluvremenu. Novi Pazar za sada bez napravljenog faula. U nastavku susreta, 15,5 minuta do kraja meča. Nije uspio do lopte da dođe Mirza Bihorac, a od za Ekonomac. Rajčević, Kocić. Rajčević, Kocić. De Souza, Kocić. Rajčević, pao je Kocić, evo prvog prekršaja Novog Pazara. Novi Pazar, prvi prekršaj. 3-1 odnos u prekršajima u drugom poluvremenu. De Souza, Kocić. Simić, De Souza. Rajčević, Kocić. Rajčević u borbi za loptu sa Sadovićem. De Souza. Kocić. Želeo je da se lopta odbije od nekog igrača Novog Pazara pre nego što napusti teren. Bihorac. Delić. Izgubio loptu. Rajčević vraća do Momčilovića. Kocić. Prejako za De Souzu, odlično je to naumio Mladen Kocić. Četrnaest i po minuta do kraja ovog meča. Bihorac. Delić. Radetinac. Bihorac. Pogodio je. Lepa akcija domaćih. Elvir Bihorac. U 26. minutu smanjio je vođstvo Ekonomca na 4-1. I u prvom osvenskom mekšu u duelu sa Ekonomcem fudbaleri Pazara uspeli su da postignu jedan pogodak, ali primili su 12 u sportskoj hali Jezero. Sada kudi kamo ponošljivi rezultat za njih. 4-1, vođstvo Kragujevčana, 14 minuta i 9 sekundi do kraja. Rajčević, De Souza, Kocić, intervencija Hota, ponovo Bihorac ide napred. Zaustavi tu akciju De Souza. Izmenu Ekonomcu, Vesić je u igri umesto Simića. Radetinac, spoljni deo mreže. Kocić, već na polovini Novog Pazara. Pokupio ga je sada Stupljanin. Drugi prekršaj Novog Pazara u drugom poluvremenu. Slobodan Rajčević pravi raspored svojih saigrača kod ovog prekida. Kocić izvesti taj udarac. Jovanović. Na sredini terena Vesić je zaustavio Ređovića. Rajčević. Kocić. Vesić. Prolazi pored Hota, ali izlazi sa loptom. Izlazi ta lopta van terena. Stupljanin. Bihorac. Pravu Kocića. Vesić. Oduzeo loptu Ređović, bez prekršaja po mišljenju arbitara. Silovit. Ali neprecizan udarac, ipak je lopta zakačila Rajčevića, korner sa desne strane za Novi Pazar. Ređović izvesti korner sa desne strane.
Jovanović. Udarac iskosa, neprecizno. Kocić. De Souza. Rajčević. Sada korner za Ekonomac. Manje od 13 minuta do kraja utakmice. Nonšalantno, čini mi se, u ovoj situaciji, De Souza je poslao loptu preko prečke. Ređović želi da kombinuje sa Stupljaninom, aut za Novi Pazar. Nastavak akcije domaćih. Evo, novog prekršaja, četvrto po redu igrača Ekonomca. Ekonomac, četvrti prekršaj. Loptu namešta Elvir Bihorac, telac jednog gola za Novi Pazar, ipak izmena, umesto Bihorca Veljković. 12 minuta i 46 sekundi je do kraja meča. Veljković kombinuje sa Sadovićem, a ispred goline tu loptu je zaustavio Surugvić. Sada Rakić na drugoj strani. Šuti, dobra odbrana Hota. Korner za Ekonomac sa desne strane. Mora se najpred se prebriše parket, pre nego što se nastavi sa igrom. Iz daljine Rajčević, dobro se postavio Sadović, Momčilović, Rajčević. Spasio je De Souza u loptu da ne izađe u aut, Rakić šalje napred prema Surugžiću, ispred koga je dobro intervenisao Jovanović. Bihorac, Sadović, Jovanović, Ređović. Rajčević za trenutak ustavlja taj napad, evo prilike za Bihorca. Odbranili su igrače Ekonomca, Rakić iznosi tu loptu. Treći prekršaj Novog Pazara. Nešto više od 12 minuta do kraja susreta. Treći prekršaj Novog Pazara. De Souza. Rakić. De Souza. Rajčević. Izgubio loptu. Bihorac još jednom. Ovoga puta pored stative. Nije bio predsednik u 26. minutu. Ostaje 4-1 vođstvo Ekonomca. Rakić. Rajčević. Bojović. Rakić prema Bojoviću. Daje domaća publika podršku igračima Novog Pazara, zato i ovaj pritisak domaćih. Bihorac. Izgubio loptu Sadović, ide Rajčević napred. Četvrti prekršaj sada domaćeg tima. Rakić do Kocića. Bojović. Nije prošlo to preganje za Rakića. Surugžić se bori za loptu. Sadović pa Jovanović. Jovanović. Dug pas, dug for, ali nije uspio da sustigne tu loptu. Bojović. Kocić. Rakić. Surugžić. Rakić preko gola. 10 minuta i 56 sekundi u prvoj situaciji kada Ekonomac bude imao loptu u prekidu, time out. Najavio trener Ivan Božović. Kocić.
Bojević. Još jednom lopta u rukama Regžovića. Evo sada prilike za timeout. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Index, Index, Tours. 331-534. Garantovano najpovoljnije. Duh starih dobrih kafanskih vremena u ambijentu restorana Kumovski konak u Opornici. U specijalitete ispod sača, hrana i piće, što kažu, bogato. Sve ono što ste nekad voleli na samo 4 km od grada. Restoran Kumovski konak u Opornici. 561-061. Nastavljeno je sa igrom posle timeouta ekonomca. Malo otežani uslovi za rad ovde u sportskoj hali u Novom Pazaru. Televizijskih ekipa. Rakić. Bojović. Lopta je došla do golmana Hota. Sredina drugog poluvremena u toku. Veljković. Nije do lopte došao Mirza Bihorac. Surugžić. Rakić. Kocić pa Surugžić. Evo Rakića. Pobegla mu lopta u dovoljnoj meri da do nje dođe golman domaćeg tima. Regžović je zgubio deo sa Surugžićem. Kocić. Surugžić. Kocić. Zaustavio ga domaći. Sadović. Bihorac. Nije se razumeo. Bihorac najbolje sa Regžovićem. Aut za ekonomac. Bojović. Izašao je van terena sa loptom. Vidim Bojović. Regžović. Neprelazan je bio Kocić, ide Kocić napred. Start. Regžovića. Samo novi korner za ekonomac. Surugžić. Ili Bojević, to je dilema. U svakom slučaju 5-1. Za ekonomac u 31. minutu meča. 31. minut. Ekonomac vodi 5-1. Gol kapitena Vidana Bojević. Vidan Bojević, njemu je upisan ovaj pogodak. Ponovo ekonomac na prednosti od 4 gola. Napad za Novi Pazar. Stupljanin. Sadović. Pa Bihorac. Radetinac. Hot. Hladno Krnojanić puša da ova lopta izađe. Van terena. Kocić. Ovaj star Kostića je suđen kao prekršaj i to peti igrača iz Kragujevca. Ekonomac, peti prekršaj. Ukazat će se pomoć Sanelu Stupljaninu. Posle ovog starta Mladena Kostića. Osam minuta i 22 sekunde do kraja mekša. 5-1 vodstvo ekonomca.
lopta namještena tačno na liniji 9 metara. Bihorac do Radetinca. Žestoje koje je Radetinac raspalio po lopti, ali neprecizno je to sve bilo. Sadović je zaustavio ovu kontru ekonomca. Janjić. Surugžić za Bojovića. Sada su se odbranili kako tako domaći. Sadović. Radetinac. Bihorac. Zaustavlja ga Janjić. Aut za Novi Pazar. Sadović. Radetinac. Bihorac. Izgubili s loptu domaći futboleri. Surugžić. Kocić. Bojović. Vraćena lopta do Surugžića. Janjić. Surugžić. Žestok udarac Surugžića. Još jedna dobra intervencija. Hota. 7,5 minuta do kraja utakmice. Kocić vrati loptu u igru. Janjić. Pa Bojović u dva navrata. Golman Novog Pazara na visini zadatka. Bojović je zaustavio Mirzu Bihorca. Surugžić za Kocića. Prilika. Bojović. Startovao je golman domaćih. Još jednom se čuo svoje mreže, ali pogrešio prilikom dodavanja. Bojović još jednom sam. Povratna lopta za Kocića, Surugžić, Kocić, još jednom brani Hot. I ovom susretu sa ekonomcem, čini mi se da je Mirza Hot najzapaženiji pojedinac u redovima Novog Pazara, bez obzira na broj primljenih golova, kako u prvom, tako i u dosadašnjem toku sadašnjeg meča. Kocić, odličan dribling. Spoljni deo konstrukcije gola je pogodio. Time out sada Novi Pazar. Time out za Novi Pazar. Nešto manje od 7 minuta je do kraja meča 11. kola prve futsal lige u Novom Pazaru, u kojem ekonomac trenutno ima vojstvo od 5-1. A lopta pripada domaćim igračima. Regžović. Bihorac. Jovanović. Sadović. Jovanović. Regžović ide napred. Sadović. Bihorac, Jovanović. I na kraju Momčilović. Bez opasnosti po golu kragujevačkog tima. Rajčević. Kocić. Vesić. Kocić. Vesić, prolazimo lopte ispod noge. Nova akcija domaćeg tima, Jovanović. Bihorac, šalje loptu do Sadovića, Jovanović. Regžović. Iskoristio je ovaj trenutak nepažnje. Slobodan Rajčić da zaustavi napad Novog Pazara. Bihorac je pokušao iz daljine.
Napad ekonomca. Bihorac. Jovanović. Ređović za Bihorca, odličan prijem, ali ipak mu je pobegla lopta, ne uputi precizni udarac. De Souza. Rajčević, prozre njegovu nameru, Sadović, Ređović. Dobar dribing, ali neprecizan udarac na kraju. Ostaje 5-1. Sada De Souza. Sve se dešava ovo ispred sudije Sretena Vasića, nije bilo prekršaj po njegovom mišljenju. Sadović oduzeo loptu De Souza, još jednom u naletu Brazilac. Prošao je pored Jovanovića. Greše sada Novopazarci u želji da što pre dođu u poziciju da ugroze gol Momčilovića. Situacija, odnosno potez koji je će biti upisan kao peti prekršaj igrača Novog Pazara posle ovog igranja rukom Ređovića. 4 minuta 59 sekundi do kraja meča. I dalje 5-1, vođstvo ekonomca. Dva gola Rajčevića, po jednom su strelci bili De Souza, Janjić i Bojović. Jedni gol za Novi Pazar postigao je Elvir Bihorac. Evo sada domaćih u kontri, Stupljanin, Radetinac, izgube duel sa Vesićem, Surugžić, De Souza, Rajčević, De Souza, Surugžić, Vesić, izmena u ekonomcu, Kocić umesto Rajčevića. Treba očekivati sada period igre u kojem će Rajčević zameniti golmana Momčilovića, a Delić je bio neprelazan za De Souzu. Radetinac, Jovanović, Radetinac, Jovanović, Delić, Stupljanin za Radetinca, pobegla mu je lopta. Aut za ekonomac. 4 minuta i 6 sekundi do kraja meča. Bojović umesto Vesića. Kocić. Ide napred Kocić, oslobađa se Radetinca. I dalje Kocić. Delić na pravom mestu. Evo sada te situacije o kojoj sam pomenuo malo pre. Rajčević kao golman igrač umesto Momčilovića. Kocić, Rajčević, Kocić, De Souza. Traže sada pukutinu u odbrani domaće ekipe, igrača ekonomca. Tako nešto vidjeli smo i u prvom duelu, u drugom delu sezone u meču sa Kolubarom. Uspeli su u jednom navratu to da realizuju igrači ekonomca. Kocić, Surugžić. Mirno kombinuje Kocić i Surugžić. Opterećuju tu levu stranu odbrane domaćina. Ide vreme, 3 minuta i 20 sekundi ovim trenucima do kraja. Evo sada lopte napred, vraća De Souza do Surugžića. Kocić, Bojović, Kocić. Spoljni deo mreže, prazan je gol sada ekonomca. Neprecizan šut Jovanovića. 3 minuta i 5 sekundi još igre. Kocić. Surugžić. Rukom je igrao Ređović drugi put uzastopno. 5. i 6. njegov prekršaj. Evo kaznog udarca sa 10 metara za ekipu ekonomca. 2 minuta i 58 sekundi pre kraja meča. Slobodan Janjić će izvesti taj udarac. A pokušat će to da odbrani Rašljanin. Slobodan Janjić. Treba je treći gol za ekonomac u 16. minutu. I sedmog u 38.
odnosno 6. u 38. minutu. Rezultat 6 prema 1, njegov drugi gol. Dakle, po dva gola. Minut 38. U ovom susretu za Ekonomac postigli su Rajčević i Janjić. Po Jande Souza i Bojović. Jovanović u akciji za Novi Pazar. Ređović. Veljković. Surugžić je za trenutak došao do lopte. Hot. Neprecizno prema Veljkoviću. 2,5 minuta do kraja, ponovo Rajčević menja golmana Momčilovića. De Souza. Kocić. Bojović. Kocić. Surugžić. Lagana akcija sada Ekonomca. Ponovo se traži povoljna pozicija za realizaciju napada. Sa igračem više u polju, naravno. Nije najbolje reagovao Rajčević. Duga lopta prema Ređoviću. Nisu uspeli domaći da ugroze prazan gol Ekonomca. Bojović. Minut 55 do kraja. Kocić. Surugžić. Kocić. Bojović. Kocić. Surugžić. Minut i po još. Će se igrati ovo mekšu. Surugžić. Ne stiže ovu loptu. De Souza. Aut za Novi Pazar. Uoduze loptu Kocić. Surugžić. De Souza. Kocić. De Souza. Kocić. Bojović. Kocić. De Souza. Za Surugžića. Surugžić u uglu. Ušli smo u poslednji minut susreta, još 57 sekundi do kraja. 6 prema 1 vođstvo Ekonomca. De Souza. Bojović. Rajčević. Bojović. Kocić. Surugžić. De Souza. Kocić. Bojović. Kocić. Bojović. Rajčević. Surugžić. Kocić. De Souza. Poslednjih 20 sekundi. Kocić za Rajčevića. Surugžić. Još 10 sekundi. Bojović. Odbijena lopta došla do De Souze. Sa svoje polovine Jovanović. I kraj. Kraj utakmice. U meču 11. kola. Ekonomac je kao gost savladao Novi Pazar rezultatom 6 prema 1, po dva gola Rajčevića i Janjića. Jednom su strelci bili De Souza i Bojović, a jednim pogodak za Novi Pazar postigao je Elvir Bihorac. U sledećem kolu Ekonomac će dočekati ekipu Kalče, Novi Pazar će gostovati u Zrenjaninu. I time završavamo sva ova dešavanja u hali sportova u Novom Pazaru. Podsjećam još jednom, Novi Pazar, Ekonomac 1 prema 6. Hvala na pažnji, ostanite dalje uz naše programe. Prijatno!